Oko 700 ljubitelja fudbala nezadovoljno je napustilo gradski stadion u Zvorniku jer je Drina doživjela i drugi prvenstveni poraz. U prvih 30 minuta nije bilo većih šansi na obje strane, a prvi gol je postignut u 33. minutu kada je neopreznost domaće odbrane iskoristio pehar i donio prednost gostima. S rezultatom 0:1 se otišlo na odmor. U nastavku u 55. minutu Drina je imala najbolju šansu na utakmici, ali je šut Kostića odbranio golman Dujković. 4 minute kasnije odlična šansa za Zrinski, koju ne koristi Nikolić. U 81. minutu, nakon velike greške domaćih defanzivaca, Stevo Nikolić šutem sa 35 metara rješava pitanje pobjednika. Sve što je domaćin do kraja susreta uspio učiniti je postići počasni pogodak u 89. minutu. Strijelac je bio Ivanović. Mislim da je danas pobedila iskusnija ekipa. Mislim da smo mi imali naše prilike, nismo iskoristili. Čestitamo domaćinu na fer i korektnoj utakmici, mojim igračima na pobjedi. U ovom trenutku sigurno mogu reći u nekvalitetnoj partiji, ali sa velika 3 boda se vraćamo u Mostar. Drina u narednom kolu gostuje ekipi Mladosti iz Velike Obarske.